naši sretan imendan svim Ivanima, Ivanama, Ivicama, Ivicama, Ivima, Ivam, Ivama, Iva, Ivima i tako dalje. Da, sve najbolje povodom vašeg imendana. 24.6. Svetog Ivana. Tako je. Rođenje Ivana Krstitelja, sretan vam imendan svima. Tako je. Eto, šta drugo reći, mi vas u idućem, zapravo ja u idućem videu vas prepuštam mojoj supruzi i dobro ju slušajte pozorno šta će vam ona reći. A pretpostavljam da će ovaj put jako nešto dobro i pročitati i reći više o Ivanu Krstitelju. Da, Sveti Ivan Krstitelj. Tako rođenje je. Svetog Ivana Krstitelja, znači, i to je to. Sam s vama svetkovina, to je svetkovina, dragi naši. Tako je. I čućete dalje u nastavku videa. Tako je. A do tada je poslušajte i bit će pitalica uskoro, možda. A do tada poslušajte što će nam novo reći više o tom slavilniku. O Svetom Ivanu, znači to je jedan od dva sveca, mislim, čak čije se i rođendan za ovaj svijet slavi i rođendan za nebo slavi. Znači, slavi se, znači Isusov se rođendan slavi na Božić i rođenje za nebo, znači Uskrs, odnosno i za Veliku Gospu se slavi Velika Gospa, znači Marin, Marijino uznesenje na nebo i Mala Gospa, Gospino rođenje. Tako da su to jedini sveti koji se slave, odnosno i rođendan za rođenje za nebo i rođenje za zemlju. Tako je. A svima čestit imendan, svima koji se nalaze u ovom blagdanu, mislim da Ivan ima i u... Ivan ima i u kolovozu, čini mi se. U kolovozu to je Ivan, isto Ivan Krstitelj, ali si ovoga... Mislim da je 11 mjeseci, nije. Ovo ti Ivan Evanđelistu je iza Božića. Dobro. Ivanje. Ivanje, dobro. Eto, sad smo nešto novoga naučili, a mi se vidimo u idućem videu. Tako je. Pozdrav. Dobrodošli na naš novi video. Evo, opet smo mi sa jednim dragim i duhovnim videom. A više će o tome reći moja uvažena supruga. Evo, kao što svi znate, danas je 24. lipnja, odnosno 24.6. i slavi se svetkovina rođenja Svetog Ivana Krstitelja. Pa čujmo nešto o njemu. Rođenje Isusova preteče i događaje u vezi s njime opisuje nam sveti evanđelist Luka. U prvoj glavi svoga evanđelja ovako. Elizabeti dođe vrijeme da rodi i rodi sina. Kad njezini susjedi i rodbina doznaše da joj je Gospodin iskazao veliko milosrđe, radovali su se s njom. Osmoga dana dođoše da obrežu dijete. Htjedoše ga po ocu nazvati Zaharijom, ali majka njegova reče, ne tako, nego neka se zove Ivan. Odvrata joj, pa nitko se u tvojoj rodbini zove tim imenom. Znakovima opitaju oca njegova kako bi on htio da se zove. On zatraži pločicu i napisa, Ivan mu je ime. Svi se tome začude. U isti čas otvore mu se usta, a jezik mu se razriješi, te je govorio i hvalio Boga. I strah spopade sve žitelje u okolici i u svoj se planini judejskoj pripovjedahu ti događaji. Svi koji su čuli za njih, pohranjivali su ih u srcu i govorili, što će biti ovo dijete? I doista, ruka Gospodnja bijaše s njim. Tada se Zaharija, otac njegov, napuni božanskog nadahnuća te proročki kaza, neka je hvaljen Gospodin Bog Izraelov,
jer se udostojio da otkupi narod svoj i da nam podigne silna spasitelja među potomstvom Davida, sluge svoga, kao što obeća od davnine na usta proroka svojih svetih, spasitelja od naših neprijatelja i iz ruke svih koji nas mrze, da učini milosrđe koje obeća ocima našim i da se sjeti svetoga zavjeta svoga, zakletve kojom se zakle Abrahamu, ocu našemu, da nam dopusti da mu bez straha, izbavljeni iz ruke neprijatelja, služimo u svetosti i pravednosti pred njim u sve naše dane. A ti ćeš se, dijete, prorok Previšnjega zvati, jer ćeš ići pred gospodinom da mu pripraviš putove, da narodu njegovu pružiš spoznaju spasenja koje biva oproštenjem grijeha njegovih. Zahvaljujući milosrdnom srcu Boga našega, zbog koga će nas pohoditi sunce s visine, da obasja one koje prebivaju u tami i sjeni smrtnoj, da upravi korake naše na put mira. A dijete, kako je raslo, tako je jačalo duhom, boravilo je u pustinji od onoga dana u koji se do onoga dana u koji se jasno očitova Izraelu. Izvještaj svetog Luke o Ivanovu rođenju nije isključivo usredotočen i upravljen na sam događaj rođenja. On smjera dalje, jer pokazuje na ulogu djeteta u povijesti spasenja. Već je samo njegovo ime puno značenja. Ono znači, Bog se smilovao. Kome? Svome narodu, poslavši mu nakon duljeg razdoblja opet velikog proroka, dapače najvećeg između svih proroka, koji će neposredno pripremiti put pojavku Mesije, njegovu javnom nastupu, da je Bog milosrdan, osjetio je kod Ivanova rođenja njegov otac Zaharija, koji je nakon devetomjesečne njemosti opet progovorio, a njegov se govor pretvorio u hvalospjev koji svako jutro ponavljamo moleći pohvale. Nesebičnost toga djeteta, neobičnost toga djeteta, rođena u ljupkom Ain Karinu, pokazala se čim je malo odraslo. Ivan je još veoma mlad ostavio toplo obiteljsko gnjezdo, svoje prijatelje i znance, te pošao u pustinju da se što bolje spremi za svoje veliko poslanje. On će se na nj pripremati u Božjoj blizini, u molitvi i razgovoru s njime. Kod Ivanova rođenja svi su se u okolici pitali što će biti od njega. Na to je pitanje nama odgovor posve jasan. On je postao jedna od najznačajnijih ličnosti u Božjem planu o spasenju. Štoviše, on je postao tako velik da je sam Isus od njemu izrekao nečuvene riječi. Velim vam, nije nitko između rođenih od žene veći od Ivana. Sam Ivan sebe je nazvao zaručnikovim prijateljem. Taj je zaručnik Isus, Mesija. Njemu se Ivan veseli i govori, on mora rasti, a ja se umanjivati. Ivan je pripremio svadbu, sve je pozvao na svečanost, sve doveo u zaručnikovu blizinu, a on sam je u svatovima nevažan. Zaručnik ne pripada njemu, on tu samo stoji i raduje se zaručnikovu glasu. On nije sebičan, on je zahvalan i radostan zbog prijateljstva s njime. Što traži danas od nas sveti Ivan Krstitelj, zaručnikov prijatelj? Sveti preteča prstom upire u Isusa Krista i poziva nas da njega slijedimo i za njim idemo. Ivan nam kao rijetko koji svetac želi biti vodič Kristu.
pokrajinski sobar u Agdi godine 506. govoreći o blagdanima crkvene godine govori o svetkovini rođenje Ivana Krstitelja kao jednoj od većih svetkovina. Takvo se shvaćanje učvrstilo još više u srednjem vijeku, koji je Ivanje slavio kao ljetni Božić. Do 11. stoljeća na taj se dan, isto kao i na Božić, slavilo tri svete mise. U čast svetom Ivanu Krstitelju podignute su mnoge crkve, počevši od Lateranske bazilike u Rimu, Papinske katedrale, te glave i majke svih crkava na svijetu. Herod je bio zapovjedio da uhvate Ivana, blagdana govore. Znači, samo malo da još vidim nešto da se spominje crkve i to koje su još zaštitni kon. Ispričavam se, samo trenutak. Znači, svetog Ivana zazivaju kod padavice, glavobolja, vrtoglavice i grčeva, posebno kod male djece. Znači, mnogi se grad, odnosno mjesta u Hrvatskoj zovu po njemu, kao što Ivan Zelina, Sveti Ivan Zelina, Ivanić grad, Kloštar Ivanić i tako dalje. A evo, zaštitnik je krojača, krznara, remenara i vunara, a i zatvorenici osuđeni na smrt. Svetog Ivana Krstitelja zazivaju i kod padavice, odnosno epilepsije, glavobolja, vrtoglavice i grčeva, posebno kod male djece. Evo, dragi naši, to bi ukratko o svetom Ivanu bilo to. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu ste Ekopar Ljubav. Mi se javljamo i suncem Ekopar Oka. Zagreba. Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Dakle. Mi smo počeli u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. I eto, bilo bi nam drago da nas postavite i dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slastičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer je ona pečenje bila dobra, mislim, napola dobra. Ali ovo će biti... Da, to je da. Naša nova vidinja.